Dio sastanka sa oko 100 privrednika odnosio se na početak rada vlade Federacije Bosne i Hercegovine na zakonima o doprinosima i dohotku i efektima zakona o financijskom poslovanju i dobiti koji su već prošli jednu godinu poslovanja. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić je istakao da federalna vlada ima sluha za probleme poslodavaca i da sve zakone donosi kroz socijalno-ekonomsko vijeće. Međutim, morate znati da nije samo riječ poslodavaca jedina koja se mora ugraditi zakone, znači mi imamo i sindikat, imamo socijalne grupe, imamo penzioneri, imamo sve te grupe, imaju svoje zahtjeve i mi moramo voditi računa da kroz krojenje zakona koji se tiču poslodavaca, a oni su obično vezani za novac i punjenje budžeta i van budžetskih fondova, ni u kakvom slučaju ne smijemo ugroziti, znači, van budžetske fondove i to ostavlja traga ili možda ostavlja mogućnost nezadovoljstva poslodavaca zašto radikalnije ne možemo krenuti u preneke koje znače sniženje tih troškova. Međutim, mi ovog momenta imamo nestabilne te fondovi i dok ne dođemo u poziciju da su stabilni, ne možemo govoriti o nekom smanjenju. Premijer Novalić se osvrnuo na probleme radnika tvornice transportnih uređaja Tuzla te kazao da razumije njihovo nestrpljenje, ali da je potrebno vrijeme da se problemi rješavaju, te da je najveći problem što tu nije funkcionalna fabrika i što tu postoje dvije vrste radnika. Oni koji su, da kažem, spremni raditi jer su u takvim godinama možda i već 45-50 i oni koji su tu negdje blizu penzije, oni zapravo i ne traže da rade nego da im mi uvežemo staž, pa pošto ćemo mi to uraditi i iz tečajne mase 5.800.000 je predviđeno samo za to i mi ćemo uskoro za već možda mjesec dana donijeti zakon o izjavanju staža, znači taj problem ćemo riješiti. Ali prema riječima Novalića nije moguće namiriti plate radnicima za više od 15 godina jer je to bila privatna firma i država se time ne bavi. Kada je riječ o radnicima TTU-a, mogu očekivati da će polovinom ljeta početi raditi. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović istakao je da je važno stvaranje uslova za razvoj privrede. Važno je da se otklone prepreke ako neka firma želi spasiti ranijom lošom privatizacijom propalu firmu. Kako bi se pomoglo i radnicima i proizvodnji firme, kako pomoći nekoj zdravoj firmi da ojača jednu ditu, livnicu, konjuh i tako dalje. Koje prepreke ukloniti? Važno je rasterećenje privrede od prekobrojnog broja ljudi u administraciji. Gradonačelnik Imamović ističe i da je važno da vlada Federacije Bosne i Hercegovine ustupi napuštene rudnike koji će se na našem području pretvoriti u poslovne zone zbog povećanja broja zaposlenih. Kao naročito važno pitanje za građane Tuzle, gradonačelnik Imamović je istakao aerozagađenje te da je potrebno vidjeti šta će uraditi Elektroprivreda i Termoelektrana Tuzla na rješavanju prisutnog problema. Direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Bajazit Jašarević istakao je da je blok 7 Termoelektrane Tuzla garancija za opstojnost rudnika Kreka, odnosno dodatna sigurnost da ovaj tuzlanski rudnik ima tržište uglja za narednih 50 godina, te dodao da će sama izgradnja bloka 7 značiti zatvaranje starih blokova u Termoelektrani Tuzla. I da će zamijeniti postojeće blokove kada će onda zbog toga zrak u Tuzli biti puno primjereniji življenju u ovom gradu, mi ćemo se okrenuti pripremi izgradnje bloka 8 u Termoelektrani Kaka. Predsjednik Skupštine poslodavaca Tuzlanskog kantona Mensur Alić, ujedno i direktor i vlasnik kompanije Menprom Tuzla, rekao je da je ovo drugi sastanak ove vrste te da je prethodni urodio dobrim rezultatima. Jedan sastanak koji smo imali prije par mjeseci ovdje sa direktorom Elektroprivrede Bajazdom Šarovićem dao je jako dobre rezultate, upravo poslodavci to organizovali i dao jako dobre rezultate, ispoštovao je sve ono što je ovdje govorio i došlo je do sniženja cijene električne energije kad su u pitanju poslodavci. I to je i danas ćemo pokušati na takav način, na fin, da pokušamo naći sve ono što je u interesu poslodavaca, a naravno i da država federacija i država Bosna i Hercegovina ide naprijed sa svojim reformama jer drugog izlaza nema. Organizator sastanka bilo je Udruženje poslodavaca Tuzlanskog kantona, a domaćin sastanka kompanija Bingo d.o.o. Tuzla.